Osma redovna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske zakazana je za danas. Na dnevnom redu je 19 tačaka. Pred poslanicima, između ostalog, naći će se i prijedlog zakona o očuvanju kulturnog i istorijskog nasljeđa Svetog manastira Hilandar, koji je predložio predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. A više svakako o ovom prijedlogu, ali i o drugim tačkama dnevnog reda, saznaćemo od šefa kluba poslanika SNSD-a u parlamentu Srpske, Igora Žunića. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Dakle, danas pred poslanicima, između ostalog, je i prijedlog plana rada Narodne skupštine za 2024. godinu. A godinama unazad, parlament Srpske je jedan od najefikasnijih parlamenata generalno u BiH. To su čak potvrdili u više navrata i najveći kritičari rada Narodne skupštine Republike Srpske. Shodno tome, šta možemo očekivati za naredni period kada je riječ o radu parlamenta? Pa da, upravo ste. Parlament Republike Srpske je sigurno dokazano i statistički najaktivniji parlament na prostoru Bosne i Hercegovine i vjerujem da je najaktivniji i u čitavom regionu, ako izuzmemo one sjednice koje su imale pojedine države vezane za pristupanje Evropskoj uniji, pa je tada su ta zasjedanja morala biti redovnija. Mi u ovom planu za 2024. godinu imamo također jedan obiman program koji se sastoji od zakonodavnog i od tematskog dijela. U zakonodavnom dijelu predloženo je da u naredna četiri kvartala, u stvari ovaj jedan prolazi u narednim kvartalima, pređemo blizu 70 zakonskih rješenja, s tim da postoje uvijek mogućnosti da nešto dođe vanredno, da neki poslanici imaju neku ideju ili neka grupa građana. I u tematskom dijelu to bi trebalo da bude oko 50-ak različitih informacija i svega onog što je vezano za tematski dio, tako da je to realno gledajući jedan prilično obiman posao. Međutim, ja uvijek želim da kažem da posao narodnog poslanika nije samo sjednica i sjednica treba da kažem da bude kulminacija nekog mjesečnog rada narodnog poslanika koji treba da bude na terenu, koji treba da bude sa građanima, koji treba da donosi zaključke, da predlaže nove ideje, izmjene zakonskih rješenja i sve ono što može da oslušne, što bi građanima bilo dobro. Normalno, nekada te ideje nisu možda neizvodljive smisla finansija ili nemogućnosti uređenja zakonskog rješenja, ali mislim da poslanici trebaju da budu aktivni i na terenu, kako ja volim da kažem, a ne samo u skupštinskim klupama. To je važno u skupštinskim klupama zato što građani najčešće vide samo taj dio, ali možda je na terenu isplativije za idući mandat. A možete li izdvojiti nekoliko ključnih tačaka koje će se tokom današnjeg zasjedanja razmatrati, a u vezi su sa prijedlogom zakona o očuvanju kulturnog i istorijskog nasljeđa manastira Hilandara, čiji je predlagač predsjednik Republike Srpske? Pa da, predsjednik Republike Srpske je predložio ovaj zakon i mislim da će narodni poslanici danas donijeti jednu, mogu tako slobodno da kažem, istorijsku odluku. Zašto? Pa ovako, zakon o Hilandaru možda ne zvuči atraktivno za javnost, ali ovim činom mi danas kada izglasamo praktično ćemo Hilandar staviti u zakonski okvir mogućnosti da Republika Srpska pomaže Hilandaru po svakom obliku. A samim tim nekako bi ispunili taj zavet Svetog Save koji je rekao da svaka srpska glava treba da brine o Hilandaru kao o svojoj kući i Republika Srpska se kao i Srbija opredijelila da to zakonski definiše. Dakle, ovdje podrazumijevamo zaštitu Hilandara, pomoć Hilandaru u svakom smislu, materijalnom, nematerijalnom zaštitu, nematerijalne baštine, zaštitu svega ono što i Hilandar predstavlja u našem duhovnom, kulturnom, istorijskom smislu, zaštitu objekata, ali i promociju Hilandara, promociju vrijednosti Hilandara, promociju istorijskih fakata, činjenica i sve ono što imamo vezano za Hilandara, to je definitivno
dio srpskog bića, da li neko bio vjernik ili ne bio vjernik, to je potpuno druga stvar. Svi znamo da od samog nastanka Hilandara 1198. godine Hilandar predstavlja srž svakog Srbina i mislim da je zato ovaj zakon danas, da kažem, nekako istorijski, jer vraćamo taj nekakav zavjet koji nam je Sveti Sava postavio i mislim da je ovo jedan vrlo dobar čin. Ovako ćemo zakonski definisati mogućnost da pomažemo Hilandaru. Biće, postojaće budžetska stavka, normalno računat će se da bude u skladu sa našim mogućnostima, ali iz te budžetske stavke ćemo moći da finansiramo neke potrebe u Hilandaru. Moćemo da finansiramo i promociju, moći ćemo da finansiramo možda i edukaciju naših građana, naše djece, šta znači to Hilandar. Shodno tome, šta će onda ovaj zakon doprinijeti Republici Srpskoj, generalno našem društvu, a pogotovo mlađim generacijama koje ste sada i pomenuli? Pa ja mislim da će doprinijeti puno, jer u nekom vremenu ranijem, da se ne vraćam, ali to je vrijeme moje generacije, te stvari, razgovori o Hilandaru, ono što u suštini, što je bit srpskog bića, su praktično bili skrenuti na stranu. Najčešće se to govorilo porodično i u krugu porodice i neko ko je imao više informacija, ali mi koji smo odrastali u tom dobu socijalizma nismo imali priliku ni da razumijemo ni da shvatimo na pravi način šta u stvari znači Hilandar. Mi ćemo sada ovim zakonom definisati jednu komisiju koju će vlada formirati, koja treba da se sastoji od najvećih i najboljih stručnjaka iz te oblasti i koja će zajedno sa Svetim manastirom Hilandarom, koji će ponuditi određene programe, onda te programe realizovati kroz različite, rekao sam, oblike. Također u zakonu je definisano i da ta komercijalni dio Hilandara, on realno postoji, kao što su, ne znam, fotokopije, replike, odlivci, nešto što je važno iz kulturnog dijela, istorijskog i ono što se nalazi u Hilandaru, ne znam, replike nekih ikona ili nešto, da će moći da budu, da kažem, distribuirane, prodavane ili već kako god, samo preko Svetog manastira Hilandar ili uz njihovu saglasnost, tako da ćemo da zaštitimo i taj neki dio, a to će onda sigurno i da pomogne manastiru, da kažem, u svom nekom daljem razvoju, u renoviranju, restauraciji, ali i vjerovatno u perspektivi izgradnje novih objekata, jer kao što otprilike znamo, oko 20.000 ljudi godišnje prespava u Hilandaru koji nisu monasi, tako da ta neka iskustva sa tim manastirom ima veliki broj vjernika pa i veliki broj građana. Svakako veoma značajno za generalno Srbe. A sa druge strane, danas je i prilog budžeta Regulatorne komisije za energetiku Republike Srpske na dnevnom redu ove 8. sjednice. Naime, budžet je povećan zato što je član kome je istekao mandat odlučio se za naknadu od 6 mjeseci. Iako je to u okviru svih zakona, odnosno iako je zakonski opravdano, da li je to moralno sa druge strane i koliko će zapravo ovo koštati građane Republike Srpske? Kad dođe na red regulatorna komisija, uvijek imamo tu vrstu rasprave. Da li su neka njihova primanja velika, da li oni rade kvalitetno svoj posao za ta primanja, ali generalno pitanje regulatora je izvan funkcionisanja ovog sistema. Regulator bi trebao da bude nezavisan, a kada kažemo nezavisan, onda otprilike to podrazumijeva i da ima veća primanja. Tako je otprilike i u bankarskom sektoru, pa i u nekim drugim sektorima gdje regulatori imaju prilično veća primanja. Ovo o čemu ste pričali je definisano, mislim, i pravilnikom o radu i to zakonski nije sporno. To isto pitanje, kao kad govorimo o narodnim poslanicima, pitanje bijelog hljeba, uvijek pitanje je moralno, ali zakonski je nesporno. Neće to nešto posebno koštati
građane, regulatorna komisija, ona ima jedan vrlo važan zadatak, jedan širok spektar od regulacije električne energije do prirodnog gasa, nafte i naftnih derivata. Kada čovjek pogleda i iščita sve ono s čim se oni bave, na što utiču i koliko su važna njihova znanja i saznanja i koliko mogu da utiču na čitav sistem, ja mislim da takvu vrstu posla treba da se plati. Opet je pitanje koliko je to. Ja očekujem danas standardnu raspravu kada je u pitanju rad regulatora. Obično bude burna i najčešće se pretvori u neku političku, a ne tematsku. I to je to. Vjerovatno ćemo se dotaći i ove odluke Ustavnog suda. Tamo sam vas to htjela pitati. Da, zato što građane Republike Srpske ovih dana zaista interesuje da li će plaćati skuplju struju ili neće. Dakle, možemo očekivati da i ovo pitanje se nađe danas pred poslanicima. Pa da, imali smo odluku Ustavnog suda Republike Srpske i ja sam neko ko koliko god, pa laik sam po tom pitanju, razmišlja da li je to ispravno ili nije ispravno. Ja sam neko ko ne komentariše puno odluku suda, naročito odluke Ustavnog suda Republike Srpske i ne bi se želio u to miješati. Pitanje je sad šta nam ta apelacija je uopšte značila, da li je to bila određena promocija i da li će ona da ima nekakve posebne efekte. Ja želim da kažem da ti tarifni nivoji ili razredi postoje i u Srbiji, u Hrvatskoj, Sjevernoj Makedoniji, u Republici Srpskoj i Federacija je, koliko znam, već u fazi da tako definiše naplatu električne energije i sam sebi nekad postavljam pitanje od tih 13,5 miliona ljudi, stručnjaka, pravnika koji znaju kako taj sistem funkcioniše, nađe se uvijek neko da definiše možda neka svoja populistička prava. Ali o tom potom uredu. Ja samo želim da vam kažem da je, koliko sam ja razumio i shvatio, Ustavni sud, da kažem, proglasio neustavnim to tarifiranje, ali nije cijene. U dogovoru sa razjašnjenjem uopšte te vrste presude, onda je definitivno potvrđeno, ono opet kažem, koju ja imam informaciju, da će cijene ostati iste i da će se nastaviti plaćati na način kako je to definisano. Jer što se tiče ustavnosti, hajde da kažemo, jednakost je obezbijeđena da svaki čovjek dobije kilovat, da mu se obezbijedi priključak i da može da funkcioniše. I sada ovim planom koji smo mi imali ranije je definisano da onaj ko pokušava da štedi, da onda i manje plaća, da na kraju ima određen benefit za to. To je u ovo vrijeme krize poznata metoda, čak i u Evropskoj uniji, mislim da je to korektno. Kod nas će i dalje ostati cijena električne energije ubjedljivo najniža u Evropi, najniža u regionu. Kada pogledamo naše prve dvije tarife, one su daleko, daleko najjeftinije, a mi to trebamo da zadržimo prije svega zbog građana, jer hajde da budemo realni, električna energija, koliko god bila sad komercijalna u svijetu, ona je jednim dijelom, velikim dijelom kod nas socijalna kategorija, jer omogućujemo da građani, bez obzira što struja može da proda za 10 puta veću cijenu na tržištu, da dobijaju jeftinu električnu energiju, što je važno za nas, za sistem, za naš standard, ali je važno i za privredu koja, kada nam dolaze neki strani investitori, sigurno jedan od glavnih faktora pored radne snage jeste i dobra cijena električne energije. A šta je tako da, po mojoj informaciji, a raspitao sam se na dosta mjesta sa odgovornim ljudima, građani će plaćati istu cijenu kao što su plaćali do sad. A šta je važno kada je riječ o porodičnom zakonu? Danas će se po hitnom postupku razmatrati izmjene i dopune porodičnog zakona.
Pa porodični zakon je toliko širok zakon da bi o njemu veći stručnjaci od mene mogli da pričaju satima, ali ja ću reći onu osnovnu izmjenu, a ta izmjena je pokrenuta kroz različita udruženja, roditelja, nevladne organizacije, tiče se raspolaganja sredstvima sa, da kažem, sredstvima djeteta koja su materijalna i kada se dođe do, da kažem, nekog procesa rasta je braka, onda je pitanje kako se ta sredstva koje dijete možda ima oročenu štednju i možda i neku nekretninu nekad upisanu mogu koristiti. To je bilo još u doba SFRJ. Nadzor nad tim je vršio Centar za socijalni rad i u našem starom zakonu 2002. godine to je bilo. Sada smo mi pokušali da malo uvedemo neku strožiju kontrolu s tim da se to u praksi nije dobro pokazalo zato što su centri socijalni rad bili opterećeni, pravili su problem roditeljima, pravili su problem bankarskom sektoru da to sve izdefiniše, slušajući glas javnosti i razumijući da trebamo da izađemo u susret građanima. Ministarstvo pravde se odlučilo da vrati, da kažem, taj član onakav kakav je bio u ranijem zakonu i bit će sigurno efikasniji i brži. I nikad nije problem da ako nešto se možda dobro ne uradi, nije praktično, to je apsolutno ustavno, nesporno je to, ali ako nije praktično, evo, vlada je izašla u susret tim građanima da u autoj situaciji možemo se svi naći koji imaju maloljetnu djecu, da to brže ide, brže i efikasnije. Mislim da je ovaj dobar potez vlade. Opozicija je u više navrata kritikovala većinu zbog, kako kažu, nezasjedanja sjednica Narodne skupštine Republike Srpske. Shodno tome, zašto od decembra nismo imali sjednice u parlamentu? Pa generalno, evo, ja sam, da kažem, deveti mandat. U januaru nikad nismo zasjedali zbog praznika i zbog svega onog što ide. U februaru se potrefilo da nije bilo dovoljan broj tačaka spremljen, tako da sad ako imamo 20, meni je logično da odradimo sad 20, nego prije 15 dana 10 i sada 10. Također u februaru je bilo dosta obaveza i naših zvaničnika i predsjednika Narodne skupštine i čitavog rukovodstva Republike Srpske vezano i za sretenje i za proglašenje Ustava Republike Srpske. To su bile različite promocije i kod nas i u inostranstvu i u našim predstavništvima. Mislim da je to jedan od razloga. Apsolutno ne kasnimo nigdje. Imali smo priliku, opet da kažem, da to vrijeme potrošimo na terenu i ne vidim nikakvu vrstu problema, osim što, evo, neko misli da je rad poslanika da ne priđe građanu, da ne sasluša njegov problem, već da, evo, tako proba iskoristiti ovaj medijski prostor i direktan prinos skupštine, pa da onda obično izvodimo neke cirkuse, otvaramo neke teme, a onda nam to treba za neke lajkove i za neke novce i tako to ide. A vi nam dolazite iz Dervente. Derventa se u posljednjih 20 godina, prema mišljenju mnogih, digla iz pepela. Od porušene opštine do grada sa najmanjom stopom nezaposlenosti. Što možemo očekivati u narednom periodu kada je o Derventi riječ? Pa, da, Derventa je moja ljubav. Mislim, ja obožavam taj grad. Odlučio sam se da živim u Derventi bez obzira što sam mogao da izaberem možda je neko veće, pa možda i ljepše mjesto za život, ali Derventa je poslije rata imala 14.000 i nešto uništenih objekata, oštećenih objekata, poslije Vukovara najporušeniji grad. Sad je to jedan grad koji funkcioniše tako da imamo 33 firme sa stranim kapitalom, dosta se radi, privređuje, infrastruktura je skoro sva obnovljena, ostaje nam još jedan ozbiljan dio da se pozabavimo, da kažem, kanalizacionim sistemima, pročistačima otpadnih voda i ostaje nam u narednom periodu jedan važan zadatak da Derventu konačno postavimo na ono mjesto koje u njoj pripada kao centar
regije u kojoj se nalazi i zato nam treba i dobra saobraćajna povezanost, ali nam treba i podrška da razvijemo i sportski, kulturni, manifestacioni život i sve ono što daje duš jednom gradu. Ja mislim da Derventa ima tu šansu da ima dobre ljude, dobre kadrove, ljude koje vole grad i mislim da u narednom periodu faza razvoja Dervente će biti, da kažem, na tom društvenom razvoju najviše. Normalno, infrastruktura će uvijek biti potrebna da se razvija, ali nekakva ideja da se od Dervente napravi taj jedan kulturni, društveni, manifestacioni centar koji će vratiti ljude u grad, koji će dovesti ljude sa strane, barem da ga posjećuju redovno, a u okruženju imamo 100.000 ljudi iz manjih gradova koji bi mogli tu da gravitiraju. I neka ideja je da idemo u tom pravcu. To je neka naredna faza razvoja Dervente po mom stavu, onako kako ga ja gledam. Na jesen predstoji lokalni izbor i vi upravo dolazite iz Dervente, ispred SNSD-a, ovdje ste šef kluba SNSD-a u parlamentu. Da li, šta očekujete zapravo od tih lokalnih izbora? Da li planirate ko će vam biti kandidat ispred vaše stranke? Kakvi su planovi po tom pitanju s obzirom na to da je SNSD više od 20 godina na derventskom tronu? Samo kratko, ako možete. Da, 20 godina na tronu nije nikada jednostavno i uvijek pokušava neko da povuče sa tog trona i nekad ljudima malo i dosadimo, dosade politike, dosade ista lica, ali mi ćemo pokušati da ponudimo nekakve drugačije nove programe. U svakom slučaju, vlast koja je radila ranije na čelu sa gospodinom Miloradom Simićem je radila maksimum ono što je mogla, da kažem, od grada iz pepela da je pretvori u jedan divan grad, jedan industrijski centar. Najvjerovatnije, kako sada stoje stvari i podršku koju sam ja dobio od moje kadrovske komisije i predsjedništva, ja ću uzeti, da kažem, tu neku vruću stolicu da se kandidujem ispred SNSD-a, da ponudimo mene kao kandidata građanima. Građani normalno će procijeniti ono što im najviše odgovara. Hvala vam, gospodine Žunću, što ste bili gost ovog jutra upravo u našem jutarnjem programu. Hvala vam.